U Nikšićkoj kompaniji Toscelik trenutno se obavlja proizvodnja u tri pogona, Čeličani, Kovačnici i Radventu. U prošloj godini proizvodnja je bila veća u odnosu na 2017. 2018. godine proizvodnja je iznosila oko 50.000 tona, od toga 30.000 tona tečnog čelika i oko 20.000 tona konačnog proizvoda, što čine šipke, kvadrati, flahovi i sl. U kompaniji su zadovoljni ostvarenim rezultatima u prethodnim godinama otkako je turska firma preuzela tadašnju Nikšićku željezaru, no poručuju da se moglo i više. Ako uzmemo u obzir ambijent, trenutno stanje na tržištu, kao i druge konkurentske kompanije, možemo reći da smo zadovoljni i da mislimo da smo na dobrom putu ka uspjehu. Također, što se tiče planova, nažalost, naša kompanija nije počela sa nule, ona je počela, kako da kažem, sa minusa i zbog toga je potreban duži period vremenski kako bi se ispunili svi planovi. U proteklih 6 godina kompanija se transformisala u proizvođača specijalnih čelika. U toj kompaniji trenutno je zaposleno oko 300 radnika, od čega nešto više od 250 u proizvodnji. Jedan od njih je i Budimir Janjušević, koji je prije 12 godina počeo da radi u tadašnjoj Nikšićkoj željezari. Zadovoljni smo, proizvodnja teče po planu, investicije su sad bile u pećima i na presi, nadamo se da će dalje nastaviti da investiraju. Kompanija isključivo proizvodi legirane i alatne čelike. Cilj im je, kažu, da sačuvaju postojeću poziciju na tržištu. Svi proizvodi napravljeni u Toscheliku završe na međunarodnom tržištu. Toscelik jeste izvozno orijentisana kompanija i ona 100% svojih završnih proizvoda plasira na tržištima Europske unije, najviše u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj i Rumuniji, kao i na tržištima Velike Britanije, Srbije i Turske. Iz Toscelika poručuju i da se uslovi za rad unapređuju iz godine u godinu investiranjem u postojeću opremu i kroz nabavku nove. Plata zaposlenih u toj kompaniji je na nivou prosječne u Crnoj Gori.